Udruženje penzionera grada Užica postoji od 1973. godine, a za pola veka svog postojanja može se pohvaliti organizacijom i učešćem na brojnim događajima, različitim akcijama i aktivnostima u okviru kojih su ostvarili dobre prijateljske odnose i uspješnu saradnju sa drugim udruženjima širom zemlje. U cilju negovanja ovakvih odnosa, Užičko udruženje redovno organizuje druženja na koja pozivaju svoje prijatelje koje i sami često posećuju. Prema tome, proteklog vikenda, okupljanju organizovanom povodom obeležavanja Dana penzionera, odazvao se veliki broj predstavnika udruženja penzionera iz više srpskih gradova i opština, i to Bajine Bašte, Valjeva, Kosjerića, Požege, Arilja, Ivanjice, Sevojna, Čajetine, Čačka, Raške, Kraljeva, Kruševca, Aleksandrovca, Nove Varoši, Sjenice i naravno grada domaćina Užica. Svi prisutni izrazili su zadovoljstvo zbog ponovnog okupljanja sa željom i najavama za uskoro organizovanje sličnog događaja. Valjevo i Užice se duže odavno, ali nažalost ja nisam mogla pre, danas mi je prvi put, oduševljena sam što sam došla ovde. Izuzetno se prijatno sećemo i ovo je pravo druženje i želim sve vas da pozdravim i dobrodošli i u Kruševac i mi znamo nešto da napravimo. Mi godinama sarađujemo i družimo se sa Čajetinom, sa Užicom, sa Kosjerićom, sa Ariljom. Želimo i dalje da nastavimo druženje. Želim svim penzionerima dobar život i zdravlje i da u zdravlje i veselju se vrate sa odredišta. Dođete u Požegu 23. ovoga mjeseca u 3 sata. Sve vas pozivam da dođete. 29. decembra obavljamo isto ovako zabavnog karaktera proslavu, pa ćemo se verovatno čuti i videti. Lepota trećeg doba je u druženju i ostalo nam je samo da se volimo. Ovo nam je jedino preostalo. Ovo su generacije koje su izgradile ovu zemlju i veselite se i da se družimo što više. Sveto sastanje, duga ljubav, da se družimo još 50 godina pa ćemo posebno što vidjeti. Iz Udruženja penzionera grada Užica istakli su da su ovakva okupljanja za njih veoma važna zbog negovanja dobrih odnosa sa penzionerima iz drugih gradova. Također sa organizovanjem ovakvih, ali i drugih aktivnosti, nastavit će se i u buduće, za šta će biti zadužen novoimenovani izvršni i upravni odbor na čelu sa predsjednicom udruženja Dragicom Stevanović. Želim da sarađujem sa mnogo više gradova, da to ne bude samo Zlatiborski okrug. Šta bi drugo rekla? Novi upravni odbor, nova skupština, radimo po novom. Uključivat ćemo se u sva pravila zakonska. Pored predstavnika udruženja penzionera, organizovanom okupljanju prisustvovali su i načelnik Zlatiborskog upravnog okruga Desimir Popović i direktor PIO fonda Dragan Katić. Također, pored ovakvih aktivnosti, Udruženje penzionera grada Užica često organizuje različite vrste putovanja, tradicionalna okupljanja svojih članova svakog petka, a nedavno su učestvovali i na olimpijadi trećeg doba održanoj u Sevojnu, na kojoj su uspjeli da ostvare plasman na republičko takmičenje koje je održano u Vrnjačkoj Banji.